Obraćanje medijima zamjenik predsjednika opštine Prijepolje Esad Hodžić započeo je isticanjem rezultata koje je aktuelna vlast postigla za nepunih godinu dana. Zatvaranje nesanitarne deponije Stanjevine, otvaranje mosta u Šarampovu, poseta državnog vrha Srbije na čelu sa predsjednikom i premijerkom ocenjeni su kao istorijski uspesi koalicione vlasti predvođene Srpskom naprednom strankom i Sandžačkom demokratskom partijom. Da među koalicionim partnerima postoje određeni politički izazovi i trzavice, potvrđuje organizovanje konferencije. Mi smo u decembru dobili predlog od našeg koalicionog partnera za proširenje vlasti. Znamo da je prošla vlast bila oličenje svega onoga što je bilo loše. Kriminal, zloupotrebe, korupcije, afere. Iz Prijepolja su samo plasirane afere. Zbog takve situacije mi smo nerado ušli uopšte u te razgovore, ali smo razumjeli potrebu za političkom stabilnošću, razumjeli smo potrebu našeg koalicijonog partnera u svjetlu budućih izbora, da je potrebna jedna šira politička podrška. Vi znate da smo tada mi zajednički sa SNS-om postavili određene uslove, a to su da prilikom delegiranja za neke funkcije u opštini budu lica koja nisu kompromitovana. Sada opet imamo novi izazov, a to je postavljanje člana opštinskog vijeća, direktorke biblioteke i tako. Opštinsko vijeće još nije dobilo zvaničan predlog sa imenima novog člana opštinskog vijeća i direktora biblioteke Vuk Karadžić. Stav Sandžačke demokratske partije nije personalno upućen protiv bilo koga, već je principijelan, naglasio je Hodžić. Mislim da samo prilikom predlaganja kandidata za člana opštinskog vijeća ili bilo koju drugu funkciju je neophodno promovisati kvalitet, rad, rezultat, vrijednost te osobe. A ako je jedina vrijednost da kažete da ništa nije gori od drugih koji su negde u nekim drugim gradovima osuđivani, onda prosto to nije dobar pristup. Pozivam sve političke stranke da razmišljaju o razvoju Prijepolja, a ne o postavljanju i nekim personalnim rešenjima. Hodžić je istakao da je Srpska napredna stranka koja je promijenila kompletno rukovodstvo u Prijepolju dobar primjer da dovođenjem novih snaga može drastično da se promijeni situacija u opštini, dok je SDP promijenio oko 80% članstva u svojim organima. Sadašnja vlast nikako nije na nalik prošloj, rekao je Hodžić i izrazio nadu da će tako i ostati.